Na benzinskim pumpama u Srpskoj cijene nešto niže nego u ranijem periodu. Tako se za litar dizela u Prijedoru izdvaja oko 3 marke i 14 feninga, a za benzin oko 2 marke i 74 feninga. Blagi pad cijena ranije su i najavili iz grupacije za promet naftom i naftnim derivatima. Gorivo je pojeftinilo u prosjeku za 5 feninga po litru, zavisno od regije do regije. Cijene dizela će se kretati od 3,14 do 3,19 maraka po litru. Ulazne cijene su u padu, pa se u skladu sa novim nabavkama mijenjaju i cijene na pumpama. Razlozi za pad cijena na svjetskim tržištima su razni, ali se većinom radi o strahu od globalne recesije uslijed sukoba u Ukrajini, visoke inflacije kao i zbog oštrih anti-covid mjera u Kini i protesta koji ih prate. Sve to, kažu stručnjaci, smanjuje potražnju za crnim zlatom. Što se vozača tiče, kažu da je već postalo besmisleno da odgovaraju na pitanje o cijenama goriva. Većina je stava da se voziti mora, dok neki sjedaju za volan samo kad je to krajnje neophodno. Dobro, kako su najavili da ga neće biti, uglavnom ima ga. Što je najvažnije? Skupo jeste, ali šta ćeš morat? Nikako, samo za osnovne potrebe. Jel se smanjila vožnja? Maksimalno smanjila, samo ono što moraš. Kad nemaš šta nositi rukama, onda ideš pješice. Zanimljivo je da je barel sirove nafte posljednji put ovu cijenu imao krajem decembra prošle godine, samo što ste tad za litar dizela na BH pumpama plaćali 2 marke i 30 feninga. Ostaje da se vidi kako će se dalje kretati cijena barela, a u narednim danima čeka se sastanak grupe OPEC+, gdje će biti riječi o eventualnom smanjenju proizvodnje.